Poslanik Liberalne partije Andrija Popović podnio je prijavu protiv potpredsjednika Skupštine Branka Radulovića zbog kršenja etičkog kodeksa poslanika. Popović je prijavu podnio povodom incidenta koji se desio 9. decembra kada je Radulović upao u prostorije Vijesti i prijetio novinarima i urednicima tog lista i naše televizije. U cilju zaštite digniteta Skupštine i očuvanja principa slobode medija u Crnoj Gori neprimjeren gest našeg kolege mora biti opomena da bi se takvo ponašanje u buduće spriječilo, rekao je Popović.